Opštinski odbor Subnora u saradnji sa lokalnom samoupravom na centralnom spomeniku u Kikindi danas obeležio 4. jul, Dan borca, i Dan ustanka naroda Srbije, 7. jul. 4. jul, Dan borca, obeležavamo kao dan kada je Centralni komunitet Komunističke partije Jugoslavije na svojoj sjednici u Beogradu doneo odluku da se sa ilegalnih gerilskih trupa pređe na rat sa ciljem da se što više žive sile neprijateljske uništi i de faktički partizanski vid ratovanja postaje osnovna forma borbe protiv fašizma. Znači to je usko vezano za sam taj datum, 4. juli. Što se 7. jula tiče, opštinski odbor Subnor ga obeležava zajedno sa 4. julom, zato što 7. jula kompletno članstvo odlazi na centralnu i masovnu proslavu obeležavanja Dana ustanka na Iriškom vencu u Fruškoj gori. I ove godine odlazimo tamo gdje ćemo učestvovati, na završnoj svečanosti. Iako ove godine obeležavamo 100-godišnjicu od početka Prvog svjetskog rata, svake godine treba obeležavati i datume iz narodno-oslobodilačke borbe, smatra Marko Milošev, istoričar. To je sve važno za samu tradiciju ovog naroda. Važno je da shvatimo stanje u kome smo danas. Dakle, moramo da znamo svoju prošlost, celu prošlost, sve njene aspekte, bez obzira na ideološku dimenziju i zbog toga ja mislim da je lakše da shvatimo ko smo mi danas, u stvari. Ako ne učimo iz svojih grešaka, sigurno ćemo ih ponavljati. Žalosno je da se ne sjećamo naših sugrađana, naših ljudi koji su svoje živote dali za neku ideju ili neku državu, bez obzira da li ona danas postoji ili ne. Svi datumi koji su vezani za oslobodilačke ratove veoma je važno obeležavati i negovati, kako bi se otrgli od zaborava i da nas uvek podsjećaju, ali i opominju na prošlost i budućnost.